izvesti plesnu točku Michaela Jacksona Smooth Criminal. Evo dok se ovdje smijeste, pozivamo ujedno sve dječake i djevojčice da im se priključe u plesnu studiju na adresi Matije Vupca 2 utorkom i četvrtkom od 19 sati. Sve informacije možete dobiti na telefon 097 78 15 184.
plesnog studija Let's Dance. Još jedanput vas pozivam da im se pridružite na adresi Matije Gubca 2 utorkom i četvrtkom o 19 sati. Jedno się pijam,